Hvala Allahu dželle šanuhu koji nas je uputio na pravi put. Jer da nije bilo njegove upute, mi ne bismo bili upućeni. Neka je salavat i salam na najodabrenije stvorenje Muhammeda, njegovu časnu porodicu, uzorite ashabe, i na sve one koji pozivaše njegovu pozivu La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah, slijedeći njegov sunnet i boreći se na Allahovom putu na način na koji se on borio. Često Allaha spominjimo, jer zikr na Allaha je smiraj za naše duše, otvara naša prsa i biva postica za činjenje dijela kojima će Allah i njegov poslanik biti zadovoljni. Obavljajmo namaz, jačajmo tu našu vezu sa našim gospodarom i za njegovo izostavljanje nemojmo tražiti opravdanja, nego naše namaze ukrasimo tako što ćemo ih obavljati u džematu. Molimo svevišnjeg gospodara dželle dželalu da nam da života da dočekamo Ramazan i šerif kako bismo uživali njegovim nimetima. Naš imetak očistimo zekatom kako ne bismo hranili našu porodcu haramom. Oni koji su u mogućnosti da hadž obave, neka moli svevišnjeg gospodara da im otvori vrata još ove godine. Činimo dobročinstvo našim roditeljima, odgajamo našu djecu u islamu, šaljimo ih u Mekte podučavajući velikim islamskim vrijednostima, a na narednom popisu izjasnimo se kao ponosni Bošnjaci koji govore lijepim bosanskim jezikom. A što su takvi pametni, lijepi, ugodni, hrabri, odvažni? Zato što im je vjera islam, što su ih tako odgajali njihovi roditelji. Draga braćo i poštovane sestre, ovih dana se odvija nekoliko događaja koji zavređuju našu pažnju da se na njih osvrnemo. Prvi od njih je 1. maj, praznik rada, kada se, kao što smo vidjeli, u cijelom svijetu održavaju skupovi, demonstracije koje imaju za cilj da ukažu i da traže prava za radnike. Kod nas nije bilo ništa od toga, ni protesta, ni demonstracija. Kod nas je sve potamam. A odmah će drugo moja govoriti kako je 700.000 ljudi koji ne rade, kako je stanje ovako, a ovo smo iskoristili da ljudi malo se odmore. Uvijek se govori o tim pravima poslodavca i pravima radnika. Poslodavac je dužan da obezbijedi siguran rad svome radniku, da mu daje redovnu plaću, da ga prijavi, da mu uplaćuje penziono i invalidsko osiguranje i drugo. Radnik je obavezan na pošten rad i na čuvanje imetka svoga poslodavca. Bilo koji od njih da zakaže, ovaj će mu se drugi svetiti, tražiti da nadoknadi ono svoje što mu je ovaj prvi ili drugi oduzeo. Islam nas podučava da si dužan onome koga si iznajmio, da mu platiš rad prije nego što se njegov znoj osuši. Mi smo se u našim razgovorima složiti da nas je humanitarna pokvarila, da ljudi neće da rade, hoće gotovine. I one kolone pred narodnom kuhinjom, daj Bože da ih hoće neko i zatvoriti. I da se samo oni koji su doista u stanju, pa da im se nosi kućama njihovi. Ali kada vidite momka od 20 godina u redu, ispred narodne kuhnje, onda je to sramota za njega. Među nama ima insan jedan koji je vrsan programir. Tražio je posao, nema posla. I nekoga uputi da ode na Hecinu pijacu i čovjek ode dole u 2, u 3 sata ujutru, čeka kad će se otvoriti, ne bi li kome je nosio kartone. 2 dana je džabe išao, 3. dan ga je neko ponudio da radi.
Za heftu dana je Haman ušao u neki partnerski odnos sa nekim koga je primijetio sa strane da voli da radi. Nije mu bilo teško. Draga braćo, malo ko radi svoj posao za koju je školu završio. Nemojmo birati. Samo nek je halal i da nismo na teratu drugom insanu. Imate dosta i poslodavaca koji se jede na svoje radnike, koji nisu iskreni, koji nisu pošteni, koji pokradaju. Ali imate svijetlih primjera, dobrih odnosa jednih i drugih, ali na koje niko i ne ističe, niti iko o njima govori. Drugi događaj je obilježavanje dana općine kantona i sjećanje na događaje 92. 95. Nama su posjetu bili jučer načelnik općine sa vijećnicima općine Stari grad, koji svake godine obilaze mezar Isa Bega. Ja sam ih zamolio, a molim svakoga od vas koji može na to da utječe, da kada bude dan grada Sarajeva, koji se obilježava 6. aprila, da ona nagrada nosi naziv Isa Bega Ishakovića, utemeljitelja grada Sarajeva. U svim tim svečanostima njega niko ne spominje. A taj insan je podigao Sarajevo, podigao Novi Pazar, podigao Skoplje. I opet niko ne može sa sigurnošću 100% reći to je njegov mezar. Da ne govorimo da je ostavio sebi turbe 10 sa 10, ko što mi neki hoćemo da radimo. Ali taj čovjek zavređuje našu pažnju. Ti događaje 92. 95. Nemojmo ih zaboravljati. Nemojmo se baviti pojedincima i osobama šta su ušićarili iz tog perioda i šta su ušićarili kasnije. Govorimo o tim momentima, tim događajima, o tim bitkama, poput Pofaličke, za Žuč i drugi. Da ukažemo na našu snagu, čime se možemo da ponosimo. Kada smo bili ostavljeni, samo uz Allahovu pomoć smo opstali. I tu našu snagu herojstva moramo stalno govoriti o njoj. Izgubi nam se ta priča o tim herojima i svim tim događajima kada se bavimo nekim sitnim stvarima. Zaboravljamo te velike događaje. Kada smo se prvi put za Allahovu pomoć izborili za našu slobodu. Insan ima mogućnost kroz džamiju da razgovarate sa ovim raznim turistima iz islamskog svijeta, od svakle dolazi. Najviše iz Turske. Ali, draga braćo, nije da se oholimo, ali ne dajte pardona nikome. Nemojte nikom dozvoliti da je bolji musliman od vas. Čitavo su nas vrijeme podučavali da smo mi manje vrijedni ili neki ljudi drugog reda. Posle ove borbe s koju smo se izborili, ne dajte nikome za pravo. Oni hoće da nas gledaju malo odozgo. Ne dajte im za pravo. Nije to oholost. Posle svega ostalo, od 1878. pa svaka reforma koja je išla, koja nas je pokradala, koju su nas ubijali, ostali smo, hvala Allahu, dragom, svaki put jači i jači. Poslije ovoga opet najjači. Trebate zahvaliti, sjećati se naših braće, naših očeva, naših sestara. Jutro se na memorialni centar Kovač organizuje učenje dove šehidima u povodu dana kantona. Sa načelnikom opštine, sa članovima opštinskog vijeća, sa imama koji su gore bili. Nas je bilo 72. 72, draga braćo i sestre. Neradni je dan da je svakog šehida došla po jedna osoba. Da je jedna škola poslala po jedan razred. Čitava bi ona musalla bila puna. To je problem, draga braćo. A onda se mi zamaramo nekim stvarima, nekim pojedincima. Kad hoćemo da istaknemo, da cijenimo one ljude koji su dali svoje živote, dođe na samo 72.
Treći događaj jeste dan džamija 7. maj koji je mudrom odlukom rijaseta, a povod rušenja džamije Ferhadije u Banja Luci, ali koji ima za cilj da nas posjeti na hiljade džamija koji su srušene, džamija, mešida, tekija, mezaristana. Kakva je to mržnja bila, kolika mjera mržnje, da sve ono što je drugo drugačije, da ti ga do temelja sruši, da na tim mjestima pravi parking, da pravi javna kupatila i tako dalje i tako dalje. Smijemo to zaboraviti? Ne smijemo. Smijemo li oprostiti? Ne smijemo. Mi smo, hvala Allahu, obnovili džamije. Ali te džamije moraju da budu mjesta u kojima će se formirati džemat, u kojima će se formirati zajednica. Da ta džamija ima svrhu zbog koje je napravljena, ne samo da se čuje ezan ili da bude onoga munara 20 metara, a u onom drugom selu tam da bude 20,5 metra. Ne prave se džamije iz kaprica. Džamije se prave iz potrebe da ljudi mogu doći na mjesto džamije, znači okupljanje, se mogu okupljati u ime Allaha, gospodara svjetova. Da mogu dolaziti u mešćid na koji će padati Allahu na seždu. Da mogu zajedno praviti ciljeve i organizovati se na toj osnovi. To je džamija. I mi se moramo ponovo angažovati, svako od nas pojedinačno u svojoj mahalskoj džamiji da se gradi džemat, da se grade te ćelije. Gospodar svjedoči za one koji se brinu o Allahovim kućama. Innama ja'muru mesajid Allah. Doista Allahove kuće grade. Ko? Men amene billah. Onaj koji vjeruje u Allaha. Wal jevmil ahir. I sudnji dan. Wa aqama s-salah. I obavlja namaz. Wa ata z-zaka. I daje zakat. Wa lam jahša illa Allah. I na tom putu se ne boji nikoga osim Allaha drago. Pa sa yakunu minal muhtadin. Oni su od onih koji su na pravom putu. Stoga ja želim vam se zahvalim svima vama zbog vaših priloga koje ostavite za džamiju, za sve aktivnosti koje provodim i ovo lijepo ukrašenje džamije koje je na čelu sa džamanskim odborom od Alije Peštaka, Sabita Mahmutovića, Kemala Čolana, Rifeta Karišika, Fajka Džikića, Tarika Bešli i naše vrijednog Nihada koji država tamo haram. Jedan dokaz i pokazatelj vjere, iskrenosti i ispravnosti vjere u jednog jedinog Boga. I stoga molimo Svevišnjeg Gospodara da nam da radimo i da privređujemo svojim radom, da tom zaradom hranimo, halal zaradom hranimo svoju porodicu, da ne zaboravljamo ono što nam se desilo, da toga crpimo svoju snagu, da ustrajimo i da to prenosimo na našu djecu i da na glavno okupljanje naše budu džamije. Stoga je rijasna islamska zajednica kao i svake godine, ove godine odabrao Aladžu džamiju u Foči, koju valja obnoviti. I danas je Sergija za tu našu ljepoticu, jednu od najljepših džamija koja je bila. Mi znamo zbog čega su one isrušene. S jedne strane je mržnja, a s druge strane je, Boga mi, naše otvaranje džamija. Stoga molimo Gospodara da svaki dinar koji damo za ovu džamiju da se izgradi, da u njoj budu Bošnjaka, Fočaka koji se vratili tamo, koji će o njoj voditi brigu i koji će se u njoj sastajati ako Bog da. ألا إن أحسن الكلام وأبلغ النظام كلام الله مالك العزيز العلام كما قال الله تبارك وتعالى في نظم القرآن وإذا قرئ القرآن فاستمعوا له وأنصتوا لعلكم ترحمون أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إن الدين عند الله الإسلام